Sloboda je odlično otvorila utakmicu. Već u prvoj minuti nakon slobodnog udarca Almira Bekića, Amir Bekić iz dobre pozicije loše šutira. U 10. minuti ponovo je u akciji Almir Bekić kada pogađa stativu. Samo dvije minute poslije isti igrač iz slobodnog udarca sa desne strane vara kompletnu odbranu gostiju i golmana Husića za vodstvo Slobode od 1-0. U drugom poluvremenu ponovo su domaći imali prvu veliku šansu. U 52. minuti još jednom su u akciji bili Amer i Almir Bekić. Ovaj prvi je odlično asistirao, ali je udarac strelca gola odlično branio Husić. U 72. minuti budućnost je mogla do izjednačenja. Nakon sjajne akcije rezervista Slomić je izašao sam pred Mujkića, ali je kapiten Slobode odlično branio. U 90. minuti gosti su još jednom mogli do boda, kada je Sarajlić ozbiljno zaprijetio direktnim udarcem iz kornera, ali se još jednom istakao Mujkić. Na kraju je Sloboda osvojila sva tri boda za sami vrh tabele, dok budućnost ostaje bez bodova u drugom dijelu sezone.